Za oko 600 mališana iz Podunavlja organizovana je dodela novogodišnjih poklona, a najmlađi su imali priliku da sa svojim vršnjacima u prazničnoj atmosferi ozvaniče početak zimskog raspusta. U predstavi učestvuju članovi dramske sekcije, plesne grupe, naš hor, imamo ogromnu moralnu pa i finansijsku podršku naših roditelja. Po prvi put, zahvaljujući donatorima, obezbeđeni su pokloni za oko 170 predškolaca iz starih i novih Banovaca, Surduka i Belegiša. Deca su presrećna, sa nestrpljenjem iščekuju paketiće. Ovo je za njih bilo iznenađenje, jedno ogromno. Vidim da su pozitivne reakcije njihove. Roditelji učenika od prvog do četvrtog razreda u Novim Banovcima u četvrtu godinu za redom izdvojili su sopstvena sredstva ne bili obradovali svoje mališane. Škola je obezbedila zajedno sa prijateljima škole, odnosno sponzorima, paketiće za predškolce, dok su roditelji od prvog do četvrtog plaćali paketiće za njihovu decu, koje su uglavnom simboličnog iznosa. Dodela novogodišnjih poklona organizovana je u sali Novobanovačkog doma kulture, gde je tokom dana izvedeno nekoliko novogodišnjih predstava.